Turska vojna kompanija Baykar otvorit će fabriku za proizvodnju bespilotnih letilica u Ukrajini, prenosi Reuters izjavu ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog. Zelenski je nakon razgovora sa direktorom kompanije Halukom Barjaktarom u Kijevu naveo da će u proizvodnji bespilotnih letilica biti korišćeni delovi iz Ukrajine. Na internetu je objavljen video sa sastanka na kojem se vidi kako Zelenski Barjaktaru uručuje orden za zasluge, a od njega dobija tradicionalnu ukrajinsku košulju sa motivom drona. Rusija se ranije žalila Turskoj zbog prodaje dronova Ukrajini, prenosi Reuters, izvor RTS RS.